الحمد لله، الحمد لله العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isprati smo mubarek mjesec Ramazan i blago onome od nas koji je osjetio slast života u pokornosti Allahu Đelešanuhu. Blago onom od nas koji je osjetio slast namaza u džematu, pogotovo sabaha u džematu, mukabela u našim džamijama, posta, odanosti, iskrene pokornosti Allahu Đelešanuhu. Time smo mi pokazali da možemo biti bolji, da možemo biti drugačiji. I to je naš veliki izazov. Nažalost, svake godine poslije Ramazana se ponavlja gotovo ista scena, slika, da se mnogi od nas vrate svom ustaljenom načinu života, da nas je manje na namazima u džematu, u džamijama, pogotovo na sabahu, da je dosta među nama oni koji se vraćaju grijesima koje su bili ostavili dok je Ramazan bio. Kao da nismo svjesni da upravo grijesi jesu glavni uzrok svih nedaća, bolesti i drugih prirodnih nepogoda, društvenih nedaća i svega ostalog što ljudima nanosi štetu u životu na ovome svijetu. Pred nama je obilježavanje Srebrenice. Svake godine, naravno, ponavljamo, podsjećamo na Srebrenicu i ono što nam se desilo. Ne bi li i to bio dodatni motiv da u prvi plan stavimo važne stvari, krupne, globalne stvari, a da u drugi plan stavimo ono što je manje važno, što je lično, što je prolazno. Jer samo tako, ukoliko se istinski Allahu Đelešanhu posvetimo, možemo očekivati bolje sutra. Čudimo se kako naši dušmani podižu spomenike ratnim zločincima, a ne čitamo i ne znamo da to ništa nije novo. Puna je Evropa takvih spomenika. Puno je po zemljama Evropske unije spomenika na gradovima danas njihovih vojskovođa, kraljeva, velikana koji su vršili i takakve zločine i genocide nad bivšim kolonijama, nažalost većinom što bili muslimani, nikad ih se nisu odrekli i iz dana dan te statue, te biste, ti spomenici stoje i oni su njihov ponos i oni ih veličaju. I ovo što rade naši dušmani ovdje je isto i to ne treba da nas iznenađuje. Nego, naravno, treba se protiv toga boriti legalnim putem koliko je moguće, ali ono što je bitnije jeste da mi umjesto da gubimo vrijeme pričajući o tome, čudjeći se tome, da se okrenemo sebi i da mi budemo bolji. Da bude manje razdora i nedjelstva među nama, da budemo pošteni i iskreni, da budemo pravedniji, da stavimo društveni, opći, lični interes ispod, dakle da stavimo lični interes ispod općeg interesa, društvenog interesa,
u ime Allaha Đelešanuhu, jer zaista u ovim okolnostima u kojima se danas ummet nalazi, samo nam Allah Đelešanuhu može pomoći. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: ma lekum min dunihi min vali. O vjernici, o muslimani, vi nikog osim njega zaštitnika nemate. Toliki pokušaji da nas protjeraju sa ovih prostora, da nas unište fizički, i stalno to ponavljamo, više od 10 genocida za samo 100 godina, i uvijek smo opstajali. Kako? Ko je za to zaslužan? Mi smo dobro vidjeli, mi ova generacija, u ovom zadnjem ratu, da je to samo Allahovo Đelešanuhu djelo. Da smo samo njegovom milošću i njegovom voljom opstali i da nas je on zaštitio. I zato u prioritet svoga djelovanja, razmišljanja, rada, trebamo staviti da budemo salihun. Mu'mini, vjernici koji čine dobro, koji su korisni u ime Allaha Đelešanuhu svojoj zajednici. Jer takve Allah Đelešanuhu uzima u svoju zaštitu. A ako nas Allah uzme u svoju zaštitu, šta nam onda mogu svi ostali? Cijeli svijet zajedno, sa svim sredstvima i kapacitetima koji raspolažu. Ne mogu ništa. Kaže jedan od tabiina: men ja'ala al-humum hamman wahida kafa'a Allahu al-humum kullaha. Ko sve svoje brige svede na jednu, Allah Đelešanuhu će riješiti sve njegove brige. Ona je među nama koji je zaista sebe odgojio u imanu toliko da mu je najvažnije u životu šta Allah misli o njemu, da mu je najvažnije u životu da postigne Allahovo zadovoljstvo, da u svakom dijelu koje učini vodi računa hoće li Allah biti zadovoljan s time. Ko je dostigao taj stupen imana, on je sigurno pod Allahovom zaštitom. I vjerujte, što je više takvih pojedinaca u našem društvu, to je veća garancija za uspjeh i prosperitet ove zajednice, ovog društva, ove države. To vam je filozofija. Tu je odgovor na sve pitanje. To je naš projekat. To je naš program. To je naš džihad, to je naša borba. I uvijek i stalno ponavljam da budemo bolji samo onoliko koliko možemo. Jer Allah ne zadužuje nikog mimo njegovih mogućnosti. Allah Đelešanuhu u drugom ajetu kaže: ma jef'alu Allahu bi'adabikum in šekertum wa amentum. Kako će vas Allah kazniti ako vi budete zahvalni i budete vjernici? Što znači, ne bi Allah Đelešanuhu slao svoju kaznu iskušenja, nedaće, bolesti, ratove i sve ostalo, vremenske nepogode, na one koji su mu pokorni, koji pokušavaju i daju sve od sebe da budu na putu s kojim će Allah Đelešanuhu biti zadovoljan. To vam je isto ako imate dijete u školi koje je završilo evo sad ovu godinu i dobili ste diplomu i tamo stoji odličan, sve petice, odlično vladanje. Ima li neko od nas da bi takvo dijete kaznio? I pored toga, pa naravno da nema. Samo ga možeš nagraditi, samo ga možeš pohvaliti. Svevišnji gospodar je pravedniji od nas, milostiviji od nas. One koji su njemu pokorni, koji su se zarekli da će živjeti tako da Allah bude sa njima zadovoljan, Allah Đelešanuhu samo može pomoći, može zaštititi, a ne nikako slati im nedaće i kaznu. Taj osjećaj, je li Allah sa mnom zadovoljan? Je li Allah sa mnom zadovoljan? Svakoga dana, svakoga jutra, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da svako od nas svakoga jutra osvane dužan udjeliti sadaku za svaki djelić, svaku koščicu svoga skeleta, svog organizma. Svako jutro. Sjetimo li se toga svakoga dana? Ko se tako programira i tako ponese u svakome danu, i uradi što je u njegovoj moći da Allah sa njim bude zadovoljan u svakom postupku kojeg čini, on će sigurno biti u Allahovoj zaštiti.
Jedan naš profesor nam je pričao još davno kako je u njegovom džematu bila jedna porodica, muž i supruga, koji nisu bili nikako na namazu, koji su bili daleko od Allahovog puta i zadovoljstva. Bili su dobrog stanja imovinskog, nisu imali djece i nakon dužeg vremena Allah im podari čekicu. Jedno slatko, lijepo stvorenje i naravno oni su se za nju toliko vezali jer ništa na ovom dunjalku nisu imali osim te kćerke, te djevojčice. I to im je naravno postala slaba tačka. I Allah je dao da ta djevojčica oboli od raka, sve su uradili da je izliječe i poslali je na liječenje u London, u najbolju, najspecijalniju ustanovu za takvu vrstu bolesti. I onda je njen babo shvatio u tom momentu iskušenja, shvatio da je Allah taj koji daje lijek, daje bolest i daje lijek. I rekao svojoj supruzi, zašto se mi ne bi vratili Allahu i njega zamolili da nam da podari zdravlje našoj kćerci. Pokaju se, ona se pokrije, vrate se istinski Allahu Đelešanuhu i Allah je dao da to dijete ozdravi. Kaže profesor, bio sam na vjenčanju te djevojčice, ne znajući, znao je za taj slučaj, čuo je. Ali kada je posle godina, posle njenog ozdravljenja, došlo vrijeme da se ona udaje, bio sam na svadbi i kaže, zapitao sam se gospodaru da nije možda to ta djevojčica o kojoj smo pričali i govorili i tako dalje. I upitao sam jednog prisutnih, kažu, to je ta, upravo ta djevojčica i ta porodica. Dakle, vidite što je dunjaluk. Kada Allah Đelešanu spusti najveće iskušenje, to je samo iskušenje, ne zato što nas ne voli, ne zato što ona hoće da nas kažnjava, nego samo ne bi li nas naveo na put sebi, ne bi li nas popravio, ne bi li bili bolji. I ta takva bolest je bila razlogom povratka na pravi put cijele porodice. Dakle, ukoliko zaista budemo uspjeli da nam Allahovo zadovoljstvo bude u prvom planu, sigurno će nas Allah uzeti u svoju zaštitu i sigurno ćemo uspjeti. Kažu da je Sulejman Veličanstveni prije nego što izda bilo kakvu naredbu kao vladar konsultovao ulemu i pitao šta kaže šerijat, hoće li Allah biti zadovoljan sa ovim mojim postupkom. Tako jedne prilike se pojavili mravi u Topkapi, Saraju, u tim dvorima njegovim. Pojavili se mravi i napali korijenje stabala i doveli u pitanje to drveće. Konsultovao je stručnjake tog posla i rekli su mu da treba nekakvom tečnošću da zalije, zapršće, da uništi te mrave i tako da spasi drveće. Međutim, on, iako je vladar, iako to je pitanje dunjaluka, nauke i struke, ali ide lično šejhul islamu, muftiji, da ga pita šta kaže šerijat, je li dozvoljeno ubijati mrave. I ovaj mu je odgovorio, ako pređe u granicu i postanu štetočina, jeste i tako dalje, onda je to on uradio. Ovasijetio je Sulejman Veličanstveni kada ga ponesu u tabutu, da mu ruke budu van tabuta raširene i otvorene. I napisao da vidi svijet da nisam sa sobom ponio ništa. Toliko bogatstvo, toliko carstvo, a evo pred Allaha idem bez išta, praznih ruku. Ali isto tako i u tom vasijetu ostavio oporuku da se sa njim zajedno ukopa jedan sanduk. Ulema je primijetila taj sanduk i zapitala se šta je to. I onda je neko kazao, može biti blago, zlato ili nešto, a to nije dozvoljeno bacati, jel? Daj da otvorimo. Kada su otvorili sanduk, u njemu su bile te fetve uleme, odgovori na njegova pitanja koja je postavljao prije što uradi bilo kakvo djelo. I rekao tamo u vasijetu da se ovim branim pred Allahom Đelešanuhu kad me bude pitao šta sam radio. Kako sam radio? To je iman. To je mu'min. Bez obzira koju funkciju obnašao. Šta radio i čime se u životu bavio. I kojeg društvenog nova bio. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da budemo iskreni mu'mini.
da u našem životu na prvo mjesto stavimo njegovo zadovoljstvo i tako uspijemo u životu na ovome svijetu i budemo spašeni na budućem. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa sallimu muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.